Osnivanje novih političkih partija i pregrupisavanje postojećih najčešće najavljuje dinamiziranje političke scene u jednom društvu. Nekada su u pitanju političke evolucije stranaka koje žele promjene, ali i onih koje tek stupaju na scenu, a nekada je to najava krupnih političkih dešavanja. Mislim da je do danas politika pokazala da je vrlo unosan posao, tako da mnogi političari, pa čak i oni koji to nisu, pokušavaju da kroz političke partije zadovolje neke interese, da li lične, da li neke veće od toga, ali prosto vidimo veliki broj političkih partija. Mislim da se sve političke partije nekako spremaju za izbore. Vrlo je velika politička nestabilnost u zemlji, koliko god da imamo veliku podršku u parlamentu, a ona je nekako uvijek na klimavim nogama. Vrlo veliki, izuzetni, da kažemo, problemi i u razvojnom smislu, i u demokratskom, i političkom, ekonomskom i tako dalje. Sve to negdje daje partijama motiv da budu u ovom periodu vrlo, vrlo aktivne. Jasno je da Crna Gora traži stabilan politički put. Na tom putu, pored tranzicije vlasti od prije 4 godine i od formiranja 3 vlade, stvaraju se nove stranke, kao što je Stranka evropskog progresa Duška Markovića. Mediji prenose i da bi aktuelni predsjednik Jakov Milatović mogao osnovati partiju. Izvjesno je formiranje novih političkih blokova SDP-a, SD-a i Liberalne partije, a jačaju i stranačke aktivnosti na terenu. Postavlja se i pitanje za šta se pripremaju političke partije, da li su u pitanju vanredni izbori ili je sve dio uobičajenih političkih aktivnosti. Partije se generalno kod nas uvijek osnivaju kad je nekih 6 mjeseci do izbora, jer računaju da je to period kada oni prave najjači udar, posle već bivaju zaboravljenje one stare vijesti, tako reći. Tako da ako bi samo iz toga izvlačili situaciju, imam osjećaj da oni očekuju da se neki izbori uskoro dese, da li su to na nivou države ili možda na nivou Podgorice. Ja pretpostavljam da je to njihova nada i iščekivanje. Ova vlada ne funkcioniše baš dobro, to vidimo i po budućoj interpelaciji ministra pravde, po rekonstrukciji koja se najavljuje mjesecima nikako da se desi. Tako da ja mislim da se svi pozicioniraju, pokušavaju da se spreme za eventualne vanredne parlamentarne izbore. Da li će se oni desiti, u suštini zavisi od razgovora na nivou PES, za budućnost Crne Gore, Demokrate i možda i čak i Bošnjačka stranka. Šta će se i u kojoj mjeri mijenjati na našoj političkoj sceni, vrijeme će pokazati. Ostaje pitanje da li, pored ljetnih vrućina, možemo očekivati vrelo političko ljeto ili jesen, ili će biti po staroj narodnoj, tresla se gora, rodio se miš.